Sve priče o otvorenom Balkanu, sve priče o bosanstvu danas su ispričane priče. Ne dozvolimo da nam se serviraju priče koje su ispričane da bi nas se samo obezglavilo. Ja znam i strahove od Evrope. Evropa ima strahove ne od muslimana, daleko više muslimana u Francuskoj, milion su muslimana u Francuskoj, preko 5 miliona muslimana u Francuskoj više. Strah je od muslimana kao nacionalne kategorije. Strah je od muslimana kao tolerantnog elementa. Strah je od muslimana koji neće drugog porobiti, ubiti, neće. Muslimana koji odlučuje o sebi, o državi i dogovara se s drugima, ma koliko je djelovalo nepravedno. I naravno, evo vam potvrde obezglavljivanja Bosne, možda će biti teška konstrukcija, revitalizirana je državnost drugim, prvim zasjedanjem Zavnobiha. Mi smo vratili državnost Bosne. Ali šta nismo vratili? Zašto, kakvu snagu nisu imali učesnici prvog zasjedanja Zavnobiha, o čemu se ne govori? Nisu imali snagu da izguraju pod navodnicima jedinstvenu bosansku naciju, makar se zvala tad i Bosanci. Makar se tad zvala i Bošnjani, makar se tad zvala šaroliki ljudi, kako god. Ali nisu imali snage da izguraju jedinstvenu naciju, nego su plasirali tezu Bosna nije ni, iako u obje varijante na prvom mjestu je srpska, ni srpska, ni muslimanska, ni hrvatska, nego i srpska, i hrvatska, i muslimanska. Nisu imali snage, a šta je svačije, ono je ničije, a čija je ni ničija, a čija je svačija. Znate šta je u pozadini? Ostavljanje prostora Hrvatskoj i Srbiji da čereče Bosnu do danas. Naravno, ne devalviram Zavnobih, vratio je državnost Bosne. To je parlament tog doba, ljudi se sastali, to je parlament tog doba, ali nisu imali snage da kažu jedna bosanska nacija, zove je bosanska. Tad bi ovo što pričaju naši profesori neki imalo smisla. Danas to nema smisla, danas bunjuju Bošnjake. Ne znam koja je cijena, koliko to košta. Ja znam da nas skupo košta, koliko njih očigledno masno. Odnekle su plaćeni. Danas su Bošnjaci krvlju, šehidskom krvlju platili ovo. Krvlju patriota ove zemlje, koji evo nisu ni bili Bošnjaci, nisu bili ni muslimani, borili se za Bosnu i Hercegovinu. Otkud snaga danas da devalviraš to bošnjaštvo? Otkud snaga da tu trećinu ustavnih ovlasti koje imamo devalviraš i da kažeš ja se na narodnom popisu izjasni kao Bosanac? Izjasni, ako si izjasniš kao Bosanac, to znači da si ostali. Nisi čak ni ostali jer nacionalne manjine imaju neku svoju naciju, nacionalne manjine. To je devalviranje samo Bošnjaka. Bosanski Hrvati, bosanski Srbi neće sigurno ići u tom pravcu, ili ako krenu, oni koji dobro kontrolišu te procese će ih vratiti. I nakon, naravno, Zavnobiha krenu jedan period devalviranja i dalje Bošnjaka, nema ih u onom grbu, o čemu kolega Zivić sjajno govori, kad govori o Husseinu Husagi Čišiću, koji je tražio 6. baklju, pa nema, pa 63. evo dobit ćete baklju, ali vidite, sad ta baklja nije nacija, ta baklja govori o državi i tako dalje. I samo što smo vratili ovo veliko M, 74. ustavu, idu devalvacije procesa i čeka nas 90. I eto, dobro znate što se dešava 90. I kažu, tad ste 90. uveli podjelu. Nismo uveli 90. podjelu. Podjela je ovdje od milet sistema, od srednjovjekovne Bosne, ali je podjela bila tolerantna, podjela na bazi međusobne koegzistencije, ljubavi i poštovanja komšije. Ustavom prvi Evropljani su je osnažili u Saboru 1910. godine. A onda Dayton prisilio Bošnjake, zavrnuvši ruke, držeći nož pod grlom, da mi to potpišemo. Da bi Bošnjake danas prezirali, da bi sam sebe Bošnjaci prezirali, kažeš, vi ste to pristali, pa vi ste htjeli Dayton i tako dalje. Lahko je poslije bitke biti general. Lahko je poslije bitke vojevati bitke. Izvolite Bošnjacku i danas smatrate da tadašnje vodstvo nije nešto dobro uradilo, uradite. Osim što zbunjujete Bošnjake, ovo prvenstveno upućujem onima koji će ovaj video gledati. Znači, mi smo izborili, naši preci su izborili 90. maksimalno što smo mogli. Sa genocidom. Ko preživi genocid i dalje opstoji, to je nadnaravna kategorija naroda. Mi Bošnjaci smo nadnaravna kategorija naroda. Ne kažem da smo posebni, nikakvo ovo nije teorija koja omalovažava druge. Preživjeti genocid i dalje živjeti u ovakvom sistemu, pod ovakvim pritiskom, uz uslove da uđemo u Evropu, a pritom znaju koga su ti ostavili institucijama, koji bi ti sutra uništili državu i ucjenjivati te tim, nije tolerantno Evropljani. Za nas moraju biti posebni uslovi, uvete nas u kišobran da sutra moje dijete ne strahuje hoće li biti zaklano, hoće li džamija biti podignuta u zrak, hoće li biti protiran samo zato što zove Husi, zašto je musliman, ima nacionalni karakter ovoj zemlji.